Policajac Ivan Đurđević, star 28 godina, ubijen je u pucnjavi koja se sinoć dogodila u Zaječaru. Na njega je iz vatrenog oružja pucao DZ, koji je prethodno usmrtio komšinicu VĐ, staru 62 godine. Kako se saznaje, i Đurđevićev otac također radio i bio policajac u Zaječaru. U pucnjavi povređena i policajka. Ona je verovatno u jurnjavi povredila ruku i zadobila rastekotinu. Ušivena je rana na odeljenju hirurgije i primila je infuziju. Njeno fizičko stanje je dobro. Podsjetimo, napadač se nakon što je pucao, zabarikadirao na tavanskim prostorijama da bi nakon izvesnog vremena u njima počinio samoubistvo. Na mjestu događaja, pored pripadnika policijske uprave u Zaječaru, bili su angažovani i pripadnici specijalne antiterorističke jedinice. Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin i vršilac dužnosti direktora policije Dragan Vasiljević nalazili su se sve vreme na mjestu događaja.